استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Draga braćo, cijenjene sestre, vrlo često u našem životu se susrećemo sa problemima. Vrlo često nas Allah dželešanuhu stavlja na iskušenja. I vrlo je bitno kako se odnositi prema tim problemima. Naime, ako pogledamo kako ljudi žive, kako se ponašaju, onda ćemo vidjeti da su mnogi u takvim situacijama tako se ponašaju da ne mogu se nositi sa tim problemima, da kukaju, da žale, da plaču, da se svima povjeravaju, da traže izlaz u razno raznim situacijama kod ljudi, kod institucija i tako dalje. Međutim, vjernik u takvoj situaciji treba da se osloni prvo na Allaha dželešanuhu, da kod njega traži pomoć, da kod njega traži zaštitu i da se ponaša onako kako mu njegov stvoritelj od njega traži. Naime, Allah dželešanuhu u 153. ajetu sure El-Bekare kaže: Ja ejuhellezine amenu sta'inu bis sabri was salah, inna Allahe ma'as sabirin. Što znači, o vjernici, tražite pomoć u saburu, u strpljenju i u namazu. Zaista je Allah sa strpljivima. Interesantno je ovdje prije svega da Allah dželešanuhu se ovim ajetom obraća vjernicima. A inače, kroz tefsir, kroz tumačenje Kur'ana, znamo da kada god se Allah dželešanuhu obraća sa ovim nazivom, o vjernici, mi to trebamo da doživimo kao počast, jer nas naš stvoritelj, svemogući i sveznajući, oslovljava kao vjernici. A vjernici su oni koji su na pravom putu i koji će, inša Allah, biti sretni i na ome i uživati u vječnom uživanju na onome svijetu. Dakle, kada god čujemo ovaj poziv, trebamo da se obradujemo, ali isto tako trebamo da budemo spremni na određene obaveze, jer nas Allah dželešanuhu tako uči u Kur'anu Kerimu. Tako nam, dakle, Allah dželešanuhu u ovom ajetu poručuje u čemu trebamo da tražimo pomoć kada se nađemo u teškim situacijama. Prije svega on kaže: "Ista'inu bis sabri", tražite pomoć u saboru, u strpljenju. Jer život je takav, svakodnevno nailazimo u određene probleme i onaj ko nema sabura, ko nema strpljenja, on se sekira, on oboli, on na razne načine preživljava, lomi se, duševne, psihičke probleme doživljava i tako dalje. Međutim, vjernik unaprijed zna da će se susretati sa takvim problemima, unaprijed zna da mu je Allah dželešanuhu odredio da ga ti problemi zadese i unaprijed zna da ako bude saburli, ako bude strpljiv, da će lakše te probleme prebroditi. Zato se u mnogim ajetima, na mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu govori o strpljivosti, o saburu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također u mnogim hadisima govori koliko je sabur važan, koliko trebamo da se njime okitimo, a iz prakse znamo da onaj koji ima strpljenje, koji ima sabura, sigurno će lakše prebroditi sve svoje životne probleme. U ovom smislu, koliko je važno imati sabura u našim životnim problemima, ima i drugi ajet u suri Az-Zumer, 10. ajet, gdje Allah dželešanuhu između ostalo kaže: "Estaizu billah, innema yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab." Što znači, zaista će oni koji su saburli, koji su strpljivi, primiti svoju nagradu, dobiti svoju nagradu na onome svijetu bez polaganja računa. Mi znamo na onaj svijet kada se dođe da će se polagati računi, da će skoro svi ljudi polagati račune i da će samo izuzetno oni koji su posebno zaslužili kod Allaha dželešanuhu nagradu, da oni neće polagati račun. Evo, jedni od tih koji neće polagati račun su, dakle, oni koji su saburli, koji su strpljivi, koji se okitili tim svojstvom kuranskim i sunnetskim. Druga stvar, kaže Allah dželešanuhu, da tražimo pomoć u namazu. Zašto?
Pa zato što namaz zaista, ako se klanja kako treba, pomaže ljudima, pomaže vjernicima. Kao što kaže Allah dželešanuhu u jednom ajetu, inna salata tenha anil fahša i wal munker, da namaz priječava od pokvarenih, ružnih i pokuđenih dijela. Dakle, namaz nije propisan samo zato da bismo mi zaradili sevape. Nije propisan samo zato da bismo mi odužili se Allahu dželešanuhu izvršavajući tu obavezu, nego je propisan i radi toga da nas namaz čuva od grijeha. Ali to neće svaki namaz, nego samo onaj namaz kojeg obavljamo iskreno u ime Allaha dželešanuhu, kako treba, shodno svim propisima, i onda u takvom namazu mi uživamo. Takav namaz nas rastereti, takav namaz nas duhovno osježi, s takvim namazom zaradimo sevape, a i u takvom namazu nađemo smiraj i pomoć. Zato, dakle, Allah dželešanuhu nam savjetuje i naređuje da tražimo spas u saburu i u namazu. I na kraju ovoga ajeta Allah dželešanuhu kaže inna Allahe ma'as sabirin. Zaista je Allah sa strpljivima, sa onima koji su saburli. A onaj sa kojim je Allah, blagoli se njemu, taj će doživjeti ono što želi i na ome i na onome svijetu. Molim Allah dželešanuhu da mi budemo od njih. Amin.